Ni 26 godina nakon zločina, ni 24 godine nakon okončanja rata na ovom lokalitetu još uvijek nije izgrađen spomenik nevino stradalim civilima. Kazani su nepristupačan lokalitet na obroncima Trebevića, gdje su tokom ratnih zbivanja dovođeni i ubijani civili, koji su potom bacani u jamu. U više ekshumacija pronađeni su posmrtni ostaci 23 žrtve, od kojih je 16 identifikovano. Bilo bi jako važno da se napravi spomenik žrtvama na Kazanima, jer smatram da bi na taj način Sarajevo pokazalo jedan otklon od onoga što se desilo na Kazanima u smislu distanciranja i grada Sarajeva i građana Sarajeva i armije Bosne i Hercegovine, koja je u jednoj časnoj borbi branila grad i državu. U budžetu su za iduću godinu predviđena sredstva u iznosu 200.000 maraka za više spomen obilježja, između ostalih i Kazani, spomenik obilježje Kazani. Ja se nadam da će taj program biti usvojen do kraja godine i da će u idućoj godini početi. Za zločine nad Sarajlijama koji su stradali na tom mjestu od 96. na kazne od 10 mjeseci do 6 godina zatvora, osuđeno je 14 bivših vojnika Armije Republike Bosne i Hercegovine. Glavnim odgovornim za zločine na Kazanima smatra se Mušan Topalović Caco te pripadnici njegove 10. brdske brigade. Istina i pravda su ključ pomirenja naroda u Bosni i Hercegovini. Ja sam uvijek rekao, moj tata da je radio ono što ne treba, mora odgovarati. Evo ja sam prvi da digne ruku da odgovara. Ako hoćemo da budemo, da se očistimo od kolektivne odgovornosti, nema kolektivne odgovornosti, i ovo su radili pojedinci i znamo da se armija obračunala s njima 93. godine. Za zločine na Kazanima ključni datum je 26. oktobar 1993. godine. Tog dana predsjedništvo, Ministarstvo unutrašnjih poslova i Armija Republike Bosne i Hercegovine organizovali su takozvanu akciju Trebević, akciju policijskih i vojnih snaga protiv kriminala u vlastitim redovima, protiv komandanta 10. brdske brigade Mušana Topalovića Cace i komandanta 9. motorizovane brigade Ramiza Delalića Ćele.